U subotu 7.6.2014. godine jedan autobus omladinaca Socijalističke partije Srbije, gradskog odbora Zrenjanin, otišli su na radnu akciju u Ljuboviju. Čistili su područje opštine Ljubovija pogođeno poplavom. Izbacili su velike količine mulja iz dvorišta i kuća kod meštana koji su bili najviše ugroženi poplavom. Čistili su korito reke Ljubovije i Drine, sakupljena je velika količina otpada. Pored toga, mladi našeg odbora su pružili svestranu podršku meštanima opštine Ljubovija, odneta je humanitarna pomoć u vidu hrane, sredstava za ličnu higijenu i građevinskog materijala. Meštani opštine Ljubovija su izrazili veliku zahvalnost i svim učesnicima akcije na pomoći koji su pružili. Mladi Socijalističke partije Srbije i u buduće će se odazivati ovakvim akcijama.